Dobro jutro vam želim, dragi gledaoci. Nadam se da ste se odmorili tokom vikenda, da ste se naspavali i da ste spremni za još jedno izdanje jutarnjeg programa samo na vašoj Herceg televiziji. A i ovog ponedjeljka za vas pripremili smo dosta zanimljivih i aktuelnih tema kako sa nivoa Republike Srpske, tako naravno i iz Hercegovine, a pričom ćemo se seliti i do Crne Gore. Zatim naša reporterska ekipa ovoga jutra je vrijedna, nalazi se na terenu i nešto kasnije reći će nam više o uspjesima judo kluba Leotar koji su nastupali proteklog vikenda na takmičenju. Tako da, kao što rekoh, zaista dosta zanimljivih tema, tako da predlažem da napravite prvu jutarnju kafu ili čaj i da ostanete uz nas do samoga kraja. A mi ovo naše jutarnje druženje započinjemo vremenskom prognozom. Naime, jutro se nešto hladnije jutro, u Trebinju u 7 časova izmjerena je temperatura od 6 stepeni. A kako nas to vrijeme očekuje u ostatku dana, ali i sutra, saznaćemo zajedno u nastavku. Danas jutro hladno i pretežno vedro oko rijeka i po kotlinama magla. U višim predjelima mraz, a slab mraz mogući i ponegdje u nižim krajevima. Tokom dana sunčano i svježe. Minimalna temperatura vazduha od 0 do 5, na jugu do 9, u višim predjelima od minus 3. Maksimalna temperatura vazduha od 11 do 15, na jugu do 20, u višim predjelima od 6 stepeni. Sutra ujutro hladno i pretežno vedro. Oko rijeka i po kotlinama česta pojava magle. U višim predjelima mraz, a slab mraz moguće ponegdje i u nižim krajevima. Tokom dana pretežno sunčano i svježe uz prolaznu malu do umjerenu oblačnost. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 4, na jugu do 8, u višim predjelima od minus 5. Maksimalna temperatura vazduha od 11 do 15, na jugu do 20, u višim predjelima od 7 stepeni Celzijusovih. Čuli ste kako nas to vrijeme očekuje u početku ove sedmice, a u nastavku vam donosimo i blok servisnih informacija za grad Trebinje. Naime, ovog jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdijevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdijevanje električnom energijom uredno, s tim da će zbog najavljenih radova bez napajanja biti 10-kilovotni dalekovod strujići od 9 do 12 časova, kao i 10-kilovotni dalekovod zubci od 9 do 14 časova. Zatim u hitnoj službi Doma zdravlja u prethodna 24 časa obavljeno je 46 intervencija u ambulanti i 9 na terenu. A iz porodilišta ovoga jutra stižu nam zaista lijepe vijesti. Naime, rođen je jedan dječak. Tako da ovom prilikom srećnim roditeljima čestitamo od srca, a dječaku želimo dug i srećan život. Zatim, pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje su imali jednu uspješnu intervenciju. A kada govorimo o putevima u našoj regiji ovoga jutra, svi putni pravci su prohodni. Kao što rekoh, to su bile servisne informacije za grad Trebinje. A naravno, ni ovoga jutra nismo zaboravili na naše vozače. Vjerujem da vas i ovoga jutra interesuje detaljnije stanje na putevima, tako da predlažem da pogledamo detaljan izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske, a iskoristit ću priliku da vam poželim srećan i bezbjedan put. Dobro jutro. Ovoga jutra u Republici Srpskoj saobraćaj se na većini puteva odvija redovno, na pojedinim dionicama skrećemo pažnju na smanjenu vidljivost zbog magle, a u višim planinskim predjelima na moguću poledicu i klizave kolovoze. Apelujemo na vozače da voze maksimalno oprezno i da obavezno drže odstojanje između vozila, a napominjemo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Na dionicama na kojima se izvode radovi saobraćaj reguliše privremeno postavljena saobraćajna signalizacija, a izdvajamo putne pravce Srbac Derventa, Donja Bukovica, Vršani Bijeljina, Han Pjesak, Dva Sokolac, Foča Hum, Šćepan Polje i Dobropolje Miljevina. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izvođenja radova na vijaduktu Reljevo na dionici autoputa Sarajevo-Sjever Butila vozila saobraćaju jednom saobraćajnom trakom u pravcu kretanja.
Na dionici Podlugovi Visoko u funkciji je preticajna traka i brzina je ograničena na 60 km na čas. Tokom dana zbog aktuelnih radova usporeno se saobraća na putnim pravcima Dobojma Tuzić i Turbe Nević Polje. Zbog oštećenja kolovoza još uvijek je obustavljen saobraćaj na magistralnom putu Jablanice-Blidinje. Na graničnim prelazima trenutno nema dužih zadržavanja. Automoto Savez Republike Srpske sa 48 automoto društava i partnerima organizuje do 25. novembra ove godine u više gradova i opština Srpske tradicionalnu preventivnu kampanju besplatne kontrole tehničke ispravnosti uređaja na motornim vozilima i njihove pripremljenosti za zimu pod nazivom Bezbjedna vožnja u zimskim uslovima 2024. Akcija se nastavlja i danas u istočnom Sarajevu od 10 do 12 časova i na Palama od 13 do 15 časova. Iz Automoto Saveza Republike Srpske ovoga jutra Sanja Tomić. A sada je došlo vrijeme i za najnovije jutarnje vijesti. Naime, u zemljama pobjednicama u Prvom svjetskom ratu danas se obilježava Dan primirja, a u Srbiji je i državni praznik. Dan primirja u Prvom svjetskom ratu obilježava i Republika Srpska. Zatim, radnik Trebinskog komunalnog preduzeća SR preminuo je u nedjelju nakon što je 18. septembra ove godine teško povrijeđen dok je obavljao poslove odvoza smeća. Do sada još nije poznato kako je došlo do nesreće koja je bila fatalna po ovog radnika komunalnog preduzeća. Sada sve istražuju policija i okružno javno tužilaštvo. Zatim gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić sada već tradicionalnog i ovog 10. novembra prisustvovao je ktitorskoj slavi Pećke patrijaršije Svetog Arsenije Sremca, drugog arhijepiskopa srpskog i nasljednika Svetoga Save. Ćurić je istakao da mu je uvijek puno srce kada dođe na Kosovo i Metohiju, a posebno kada je u Pećkoj patrijaršiji. Zatim u selu Prebilovci kod Čapljene održano je i prvo guslarsko veče pod nazivom Anđeli moji, hajde da letimo. U programu je nastupilo 7 narodnih guslara, a srpske tradicionalne pjesme izvodila je Maša Vojvodić. Zatim Željko Ćurić, pripadnik vatrogasne jedinice u Trebinju, ponovo je pokazao kako plemenitost i humanost nemaju cijenu. Naime, Ćurić je besplatno očistio dimnjake penzionerima slabijeg financijskog stanja, osiguravši im bezbedan početak grejne sezone. To su bile vijesti koje su obilježile ovo jutro. Nakon kraće pauze slikom smo ponovo uživo u studiju Herceg televizije. Ukoliko ste nam se možda tek sada priključili, vi gledate naš jutarnji program, a mi nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama. Naime, postavlja se pitanje donosi li nova godina i novo poskupljenje struje. Za građane, kako kažu, privredu je ovo neprihvatljivo, a evo šta na ovo kažu i zvaničnici Srpske. Nova godina, nova poskupljenja. Već je poznati scenarijo za građane Bosne i Hercegovine. Ako je suditi po najavama početak sljedeće godine, za stanovništvo i privredu Republike Srpske mogao bi donijeti i nova poskupljenja struje. Elektroprivreda Republike Srpske traži dozvolu za nove cijene, pravdajući to padom prihoda i rastom troškova, a aktuelna vlast bi mogla dati zeleno svjetlo. Inicijativa od elektroprivrede upućena u regulatornu agenciju za električnu energiju, ali oni to ne mogu raditi bez saglasnosti vlade. Prema tome, svako može da podnese inicijativu, to je regularan prijedlog, elektroprivreda smatra da treba da dođe povećanja električne energije, a na kraju konačnu odluku donosi država, institucije države. Republika Srpska ima najnižu cijenu električne energije u regionu i Republika Srpska mora da vodi računa o tome da to bude i dalje zadržano za naše građane, ali jednako tako i ne smijemo da dovedemo u pitanje i sistem da ne funkcioniše. Prema tome vidjet ćemo. Sve zavisi od toga
šta su inputi i koliko su, jesu li ili nisu poskupili, vidjet ćemo kako će to izgledati. Poskupljenje struje je neprihvatljivo u uslovima otežanog privređivanja i smanjenog izvoza, kažu iz poslovne zajednice. Mi imamo pad industrijske proizvodnje i pad zaposlenosti u industriji u tekućoj godini. Najave iz Evropske unije su vrlo loše u smislu pada narudžbi za našim robama i uslugama, tako da bilo kakvo povećanje cijena električne energije je za nas neprihvatljivo. Poskupljenje električne energije bi zasigurno u narednim mjesecima dovelo do lančanih poskupljenja roba i usluga široke potrošnje, zabrinuti su i iz pokreta potrošača. S druge strane, moment kad se to čini, na početku grejne sezone, zime, kad inače su budžeti naših potrošača napadnuti kad je u pitanju priprema za zimu, ogrev i tako dalje. Sve će to dodatno pogoršati situaciju. Zabrinuti su i građani. Skuplja struja bi bila namet koji brojne porodice ne bi izdržale. To je mafija, razumiješ, svijeta. To je neshvatljivo. Sve poskuplje, a ovamo siromaštvo, to je teško. Teško. Pogotovo mi, penzioneri, nemamo šta tražiti u ovoj zemlji. Pošto mi proizvodimo struju, ne vidim razloga da to ne bude olakšica za ovaj narod. Prestrašno. Tako da ne znam kako su se baš s tim odlučili. Vjerovatno su se ostalo toliko poskupili da je sad samo to ostalo. Ovaj državi ništa nije normalno. Od ne znamo čega da počnem. Sve ovaj, poskupila brašno, peće, ulje, nema. Sve za život, ni drugo. A ništa tu ne možemo mi utjecati. Ovi sitni mladi i ovi ljudi. Žao mi je samo mladi ljudi što moraju ići vani, da tamo žive i radi. Iz Elektroprivrede Republike Srpske još se nisu oglasili i objasnili svoje zahtjeve. Posljednje poskupljenje električne energije bilo je početkom 2022. godine. A Republika Srpska se suočava sa nedostatkom radne snage, te se postavlja pitanje da li je uvoz radnika rješenje za nedostajuću radnu snagu. Trbuhom za kruhom. Dok jedni odlaze, drugi dolaze. Za strane radnike iz izrazito siromašnih zemalja poput Nepala, Pakistana, Indije i Bangladeša, BH plate su dovoljne za život. Zato ne čudi što se broj zahtjeva za dolazak u našu zemlju iz godine u godinu povećava. Izvjesno je, s obzirom na ponudu radne snage koju mi u ovom trenutku imamo, da će u narednim godinama trebati deseci hiljada ljudi iz inostranstva da bi zadovoljili ovu trenutnu privrednu aktivnost koju mi trenutno imamo. Kao jedno od rješenja se nametnuo uvoz radnika. Međutim, procedure za njihovo zapošljavanje su kompleksne, što će u narednim godinama postati problem. Za poslovnu zajednicu problem je i što dolazi nekvalifikovana radna snaga. Potreba za stranim radnicima, generalno za radnicima, prisutna u privredi Republike Srpske. Činjenica je da je preko 50.000 ljudi u Republici Srpskoj na Zavodu za zapošljavanje. A prinuđeni smo da uvozimo radnu snagu, znači da Zavod za zapošljavanje treba na neki način da jednom definitivno raščistimo koga mi to imamo na Zavodu za zapošljavanje, kako tome prići i da onda možemo definitivno napraviti neku strategiju i uvoza radne snage, odnosno kako zadržati postojeću radnu snagu. A postojeću radnu snagu iz zemlje tjera kako ekonomska, tako i politička situacija, pa uvoz radnika postaje nužno zlo, kažu ekonomisti. Jer smo mi u Banja Luci ukinuli školu učenika u privredi, to je sada neka srednja škola za ta praktična zanimanja. Mi nemamo školu ni za bigere, ni za tesare, ni za krovopolagače, niti za malteraše i uopšte. Taj deo posla koji je vezan za građevinarstvo je potpuno ukinut. Svi oni poslovi koji su toliko traženi i za koje mogu ljudi dobivati dnevnice koje su i preko 100 maraka dnevno. Znate, to su iznosi koji su fascinantni, jer ako uporedimo platu jednog doktora koji je morao 8 godina samo da studira i da specijalizuje i jednog vodoinstalatera, vidjet ćete da će vodoinstalater više zaraditi u jednom mjesecu nego doktor. U međuvremenu privrednici se zalažu za liberalizaciju zapošljavanja stranaca, ali i za povećanje kvota. Koliko je to važno, najbolje govori činjenica da susjedna Hrvatska, koja je značajno veća ekonomija od Bosne i Hercegovine, zapošljava 200.000 stranih radnika, a Slovenija, koja je manja od BiH, zapošljava oko 100.000 stranaca. Prema odluci o utvrđivanju godišnjih kvota radnih dozvola za zapošljavanje stranaca u BiH za 2024. godinu, ukupna godišnja
godišnja kvota radnih dozvola za produženje i novo zapošljavanje stranaca u BiH iznosi 6.073 radne dozvole, od čega se na Federaciju BiH odnosi 4.295, Republiku Srpsku 1.400 i Brčko distrikt 378 radnih dozvola. Također postavlja se pitanje šta za Republiku Srpsku znači pobjeda Donalda Trumpa i kako to vide zvaničnici Srpske, a kako sociolozi. Od povratka Donalda Trumpa u Bijelu kuću mnogo očekuje svijet, BiH, ali i Republika Srpska. Eventualno ukidanje sankcija vrhu vlasti Republike Srpske ono je što između ostalog očekuje predsjednik Srpske Milorad Dodik. Ostaje odluka o prekidu saradnje sa SAD sve dok je u BiH američki ambasador Michael Murphy. Sa druge strane, Dodik tvrdi, mijenja se dosta toga. Kako se neće promijeniti? Pa mi smo to gledali. Kad je bio Trump, sve je bilo drugačije u te 4 godine. U uslovima kada on nije imao svoje ljude, borio se. I mi smo ovdje imali legalniji, malo laganiji prostor za djelovanje. A onda su došle demokrate koji su inače imali svoje ljude. E sad ono što ja znam i što me raduje, da je čitava plejada kadrova pripremljena da odmah 20. kad uđe Trump uđe institucije Amerike. E s tim ljudima mi radimo. Sve ove godine. Da li je preuranjeno pitanje šta će Trumpova pobjeda značiti za Republiku Srpsku? Lider PDP-a Branislav Borinović sumnja da će bilo gdje na Balkanu biti bilo kakvih promjena. Generalno ovaj dio svijeta, ovaj dio Europe, taj zapadni Balkan, apsolutno da tu neće biti neke posebne promjene u spoljnoj politici Sjedinjenih Američkih Država i njihove administracije, da će oni biti dominantno usmjereni ka onim kriznim žarištima koja su zaista, zaista jako složena, teška, Ukrajina, Gaza, i da je Evropa... Ekonomija Kina. I ekonomski izazov kada je pitanje Kina. To su nekada, kažem, područja kojim će se baviti nova američka administracija. Mi smo tu negdje sasvim daleko. Za razliku od Borinovića, ministar trgovine i turizma Republike Srpske Denis Šulić kaže da Trumpovom pobjedom počinje nova era za cijeli svijet, za Balkan i Republiku Srpsku. Nemamo problem sa Amerikom kao državom, nemamo problem sa njihovim odnosom, ali imamo problem sa odnosom ljudi koji vode Ameriku prema Republici Srpskoj, prema Bosni i Hercegovini, onda u konačnici i prema Balkanskom poluostrvu. Sigurno sam da je iza nas onaj period pritiska koji su bili pod prošlom, već sada, administracijom gospodina Bajdena. Odlazeća američka administracija frustrirana je zbog poraza, kaže politički analitičar Stevica Deđanski. U panici, kaže, pokušavaju da pravi štetu svuda pa i u Republici Srpskoj, gdje nastavljaju sa uzaludnim pritiscima i novim sankcijama. On je pokazao u mnogo težim okolnostima, a mnogo teže okolnosti su bile kada su oni bili apsolutno na vlasti i znalo i mislilo se da će da ostanu, da nije popuštao pod pritiscima. Tako da, kakvi god da budu pritisci, još 2, 3, 4 mjeseca, 5 mjeseca, neće ništa promeniti. Za sociologa Vladimira Vasića najvažnija je izjava da pobjeda znači kraj ratova u svijetu. Nada se da će takav način politike da se reflektuje i na cijeli svijet i, što je najvažnije, na smirivanje tenzija i na Balkanu. Mi ne treba da očekujemo nešto previše lično mi ovdje u Bosni i Hercegovini, jer mi nismo očito zemlja prioriteta tako velikim silama, iako neki misle da jesmo, ali najvažnije je da se održi mir u svijetu i da se prekinu trenutni ratovi. Mislim da to svako normalno, svako zdravorazuman želi. Zvaničici Srpske poručuju da najmanje što Republika Srpska očekuje od nove američke administracije jeste da promijeni spoljnu politiku prema ovim prostorima. Dragi gledalci, kao što sam i najavila na samom početku našeg druženja, naša reporterska ekipa nalazi se na terenu. A džudisti Leotara nastupali su na međunarodnom džudo turniru koji je održan u Cetinju, te ćemo saznati kakvi su utisci sa turnira, koliko je sve bilo učesnika i sa koliko medalja su se to vratili kući. Naravno, to ćemo čuti od moje drage koleginice Milice koja se ovog jutra nalazi na terenu i od njenih sagovornika. Dobro jutro, Milice. Dobro
Dobro jutro Jovana, dobro jutro svim našim gledaocima. Judist i Leotara nastupali su na međunarodnom turniru pod nazivom 13. novembar koji je održan na Cetinju i osvojili 7 medalja. I sad je jedna cijela sjajna ekipa danas ovdje sa mnom. Ovako, sa mnom je Ivanović Vukašin. Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko ti dugo treniraš juda? 10 mjeseci. 10 mjeseci i već si bio na turniru? Da. Da li voliš ovaj sport? Da. I šta te je najviše privuklo da treniraš judo? Zato što je brat trenirao judo, pa mi se jako svidjelo i ja sam odlučio da se upišem. Ma bravo, bravo. Zatim sljedeći momak koji je ovoga jutra sa mnom je Vujović Balša. Balša, dobro jutro. Koliko ti dugo treniraš ovaj sport? Godinu dana. Kakvi su ti bili ovi protivnici na turniru? Bilo su veoma teško, ali sam ih uspio da ih savladam do finala. Bravo. I šta najviše voliš kada treniraš judo? Najviše volim druženje, putovanje i tako dalje. A šta najmanje voliš? Ja ne znam. Ima nešto u treningu što ti je teško da radiš? Ja možda jedan drugi. Dobro, bravo. I čestitam ti na uspehu. Sljedeći moma koji je sa mnom je Rutešić Srđan, je li tako? Dobro jutro. Dobro jutro. Koliko ti dugo treniraš Rut? Treniram već 2,5 godine. 2,5 godine? Da. I koji je ovo tebi turnir porenio? Jel si ih brojao? Pa nisam baš. Nisi baš. A kako si prošao na ovom turniru? Pa osvojio sam 3. mjesto, imao sam 3 borbe i 2 sam pobjedio. Bravo. I kako bi ocenio svoje protivnike? Pa bili su dosta jaki. Uspio sam da ih savladam. A šta je ono zapravo što te najviše privuklo da treniraš baš judo? Pa... Voliš to druženje, pretpostavljam, jel da? Da. A, jesi li imao drugara nekog, to imaš li nekog drugara koji je prvi krenuo na judo, pa za njim odmah i ti? Rođaka. Rođaka, da. Bravo. I sada kad se ti i rođak okupite negde kod njega ili kod tebe, da li van treninga imate neke borbe? Pa, ne baš. Ne, dobri ste momci, bravo. Aranđel Petrović, njihov trener, vidjeli ste da su momci sjajni. Evo ovako, koliko je zapravo takmičara bilo na turniru? Pa evo, najprije dobro jutro vama i vašim gledalcima. Kao što ste rekli, proteklog vikenda smo nastupili u Cetinju na međunarodnom turniru 13. novembar. 450 takmičara iz zemlje i regiona je učestvovalo na takmičenju. Judo klub Leotar je nastupio sa 7 takmičara i osvojio 7 medalja. 2 zlatne, 1 srebrna i 4 bronzane. Tu su neki od momaka koji su medalje osvojili, oni su bili odlični. Nadamo se da će biti ovi koji su 3. mjesta osvojili, već su u konkurenciji za medalje, znači malo im treba da dođu do najboljeg uspjeha. Sljedećeg vikenda već nastupamo na 2 turnira u Sarajevu i Tivtu i nadamo se još velikom broju medalja. Bravo, oni zaista, neki od njih zapravo i kratko treniraju, već su bili na svom pretpostavljam prvom turniru? Pa otprilike čim treneri vide da su neka su djeca talentovanija od ostalih i čim vidimo da prikazuju dobre treninge, da dobro treniraju, odmah im ukažemo povjerenje i priliku da se takmiče i to daje rezultate. Judo sjajan sport i u Trebinju zaista možemo da kažemo da je popularan sport. Kakva je situacija u regionu? Pa judo je u posljednjih nekoliko godina doživio ekspanziju i u Trebinju. U Trebinju je već tradicionalno jedan od najorganizovanijih kolektiva i najstariji sportski kolektiv otprilike, a u regionu već je judo doživio ekspanziju kako u Republici Srpskoj, tako i u Srbiji i okolnim zemljama. Hoće li na sljedećem takmičenje ovi momci što su sa nama pričali ići i oni ili neki drugi? Pa uvijek gledamo da damo priliku svima, ali uvijek idu najbolji i to se pokazuje kao najbolje. Pa ekipa Herceg Televizije vam želi puno sreće vama kao treneru i vama momci na svim takmičenjima sljedećim. Toliko sa ovog uključenja Jovana studio. Milice, hvala tebi i tvojim divnim sagovornicima na ovom javljanju. Iskoristit ću i ja priliku da im čestitam na osvojenim rezultatima proteklog vikenda. Također želimo im i puno sreće i na narednom takmičenju. A mi nastavljamo naše druženje. Naime, održana je i zajednička rektorska konferencija i to 27 univerziteta Srpske i Srbije, a sve u cilju zajedničkog djelovanja.
Rektorske konferencije Srbije i Republike Srpske okupljaju 27 univerziteta koji imaju plan da zajednički rade, uspostavljaju bolju saradnju, zajednički učestvuju u mnogim projektima i da ta saradnja između Srbije i Republike Srpske na ovom akademskom nivou bude što uspješnija. Priliku sam iskoristio zaista da se zahvalim svim univerzitetima u Srbiji, govorimo o javnim univerzitetima u Srbiji koji su evo 32 godine pomagali Univerzitet u Istočnom Sarajevu, mi bez njih ne bi mogli ni početi, ne bi mogli ni opstati, na kraju krajeva ne bi ni postigli to što smo postigli u visokom obrazovanju Republike Srpske. Želja nas iz Republike Srpske sa dva javna univerziteta da postanemo pridružene članice konferencije Univerziteta Srbije, naravno bez prava glasa, odlučivanja, ali u svakom slučaju da tu razgovaramo, dogovaramo našu saradnju. Ja mislim da je sad došao trenutak da počnemo partnerski da razmišljamo, da više to ne bude samo jednosmerna saradnja i pomoć od strane Srbije Republici Srpskoj, već da to bude jedan partnerski odnos u kojem ćemo zajedno učestvovati na raznim istraživanjima, konkurisati za međunarodne projekte, razmenjivati studente i profesore i na neki način uspostaviti takav odnos da i univerzitete iz Republike Srpske mogu da pronađu svoje mesto u našoj akademskoj zajednici. Takođe, cilj je da se uspostavi saradnje sa mnogim drugim univerzitetima koji su iz okruženja, iz evropskog okruženja, i da na taj način uspostavimo i tu međunarodnu saradnju koja je svakako značajna iz razloga apliciranja i povlačenja određenih fondova koji su iz Evropske komisije, iz određenih drugih zemalja Evropske unije. Rektor Univerziteta u Novom Sadu, Dejan Madić, rekao je da su nastava i naučno-istraživački rad najbliži i najefikasniji način saradnje Univerziteta Republike Srpske i Srbije. Moj univerzitet je vrlo uspešan, ima odličnu kancelariju i za projekte i za međunarodnu saradnju, tako da redovno dobijamo projekte. Smatramo da treba da uvek pozovemo nekog iz Republike Srpske, to je neki znak solidarnosti, a ne da samo naši istraživači rade. Onda smo se proširili praktično i na druge, recimo susedne zemlje, ali naravno da je Republika Srpska najbliža. Madić je izdvojio i pohvalio istraživača i mladog naučnika iz Banja Luke, dobitnika nagrade, dr. Zoran Đinđić, Mitra Simića. On je verovatno i u svom osnovnom i srednjem obrazovanju pokazao odlične afinitete koji su buknuli kada je našao dobrog mentora na našem fakultetu tehničkih nauka i sad kažem da je on proglašen za najboljeg mladog istraživača i dobio nagradu dr. Zoran Đinđić. Tako da treba da se ponosite svi koji ste ovde u Republici Srpskoj, a Mitra nadam se da će dug vratiti svom matičnom univerzitetu, svojoj školi, osnovnoj, srednjoj, svojim mentorima. To pokazuje jednu harmoniju u svim kapacitete koje imamo. Još smo rekli, mislim da se naši političari, nekada mi nismo političari, mi smo samo profesori i istraživači, ali da shvatamo da se mora odvojiti budžet i za ovakve neke stvari. Na konferenciji Republike Srpske i konferenciji Univerziteta Srbije razgovarano je o saradnji u području naučno-istraživačkog rada na međunarodnim projektima i uključivanju u naučno-istraživačke mreže. A sledeća priča nas vodi i do Doboja, jer su uručena invalidska kolica na elektropogon za Miroslava Mitrovića, učenika drugog razreda ekonomske škole koji kaže da će mu ova donacija znatno olakšati svakodnevno funkcionisanje. Miroslav Mitrović, učenik je drugog razreda ekonomske škole u Doboju, bavi se i sportom. Ranije je trenirao sjedeću odbojku, a sada košarku u kolicima. Dobijena invalidska kolica će mu, kaže, biti od velikog značaja jer će poboljšati kvalitet života. Brojne su prednosti novih kolica koja su za razliku od onih koji ima na elektropogon. Ova kolica će imati puno značiti zato što će biti olakšati se kretanje na mjestima gdje mi je teže sa ovim kolicima, naprimjer gdje je brdovito. Biće lakše kretanje i pristup nekim mjestima. Moj sin je dosta samostalan i u srednju školu sad ide drugi razred i bez asistenta je, trudi se maksimalno, a uz ovakva kolica znači moće još više da bude samostalan. Znači neće imati prepreka barijera koje su za njih sa osobe s invaliditetom veoma problematične. Sad će moći znači dosta lakše da to prijeći. Znači će nam puno. Da će nova kolica biti od velike pomoći slaže se i 17-godišnji Ahmed Mešić. A meni će ova kolica baš olakšati moj život jer meni je ovi stvarno teško i ne mogu nikud mrditi. Meni je baš teško, ne mogu ovom. A ona će mi olakšati baš puno.
Invalidska kolica za mlade od 15 do 20 godina nabavljena su preko udruženja građana za ostanak i ekonomski razvoj. Sredstva doniraju lokalne zajednice. Za sada su se projektu priključili Doboj, Tuzla i Konjic, kao i Dobojska islamska zajednica. Vrijednost jednih kolica je oko 5000 konvertibilnih maraka. Mi smo aplicirali za grad Tuzlu, grad Konjic, grad Doboj i odobreno su nam sredstva u visini od 20.000 maraka. Kupili smo sada troja kolica, imamo namjeru da kupimo još dvoja. U dogledno vrijeme računam da će se uključiti drugi gradovi i opštine, da će nam pomoći i da ćemo nastaviti i da ćemo što više ovim ljudima, momcima izaći u susret da ih bude od koristi. Ideja se rodila prije nekoliko mjeseci prilikom donacije invalidskih kolica djetetu u mjestu Sjenina Rijeka. Pojavila se ideja na osnovu tog djeteta kad sam vidio kako je ono radosno u momentu kad je dobilo ta kolica da može sam otići do prodavnice, do kafića, da ne mora majka ga, pogotovo što je uzbrdo, gurati. Naravno i teško je obična kolica gurati uzbrdo, da je ona to i ona sama obradovala se, olakšao je život, da može se baviti nekim drugim stvarima dok je on taj sat, dva slobodan. Tako da ćemo nastaviti dalje u čitavoj Bosni i Hercegovini taj projekat raditi. Dvoja kolica koja su kupljena donatorskim sredstvima uručena su korisnicima, dok će treća biti uručena u narednim danima. U skladu sa dinamikom prikupljanja sredstava nabavljat će se invalidska kolica na elektropogon i za druge korisnike od 15 do 20 godina, ne samo u Doboju, već širom BiH. A sada pričom idemo i do pijace u Prijedoru, jer kažu da zbog visokih cijena sve je manje zimnice. Većina naših sugrađana kaže da nisu zadovoljni ovogodišnjim cijenama i zimnicu nisu pripremali. Nije im isplativo i bolje im je kupiti gotovo nego spremiti. Yes. Šta ste sve kupovali i kakva je cijena? Oh, ne znam, cijena, pošto to moja sna kupuje, ali kupali smo gore sve i ajvari, i pekmez, i sve smo pravili, paprike i sve. Aha. I tako. Kakve su cijene? Pa misli da je bilo oko 3-4 marke, kako li ona to kupuje gore, znamo je. Ja samo radim, baba samo radi. Većina trgovaca uspjeva da proda robu jer imaju stalno mušteri, ali kako ističu, primjetno je da su posljednjih godina prodaja i kupovna moć građana u opadanju. Jesam, cijene su visoke, previsoke za ovaj standard života ovih ljudi, jer penzije male, plate male, vi svi znate kako ovdje, ovo je grad, Prijedor prolazni, nije to grad više nekadašnji Prijedor. I sad ovdje ljudi samo prolaze, u prolazu, navrate se nešto kupe, ali to sve male količine. Ne znam šta vam rekao, mogu vam reći da je standard života ovdje nizak, koliko ja primjećujem. Tako i vjerovatno i vi to primjećujete. Cijene su veće u odnosu na prošlu godinu, nisu zadovoljni prodajom. Godina je bila sušna, sa mnogo ulaganja, dok proizvodnja nije bila čemu. Slabije ima kupaca i sve je mnogo skuplje, kažu trgovci sa tržnice. Pa sine, tako, ja sam zadovoljna. Zadovoljna sam, šta ja mogu? Mora kako mora, ja dajem je ti nije, malo se ove boje kolekcije bune, ali šta bi ja? U mene to sna radi či, ja prodajem on zabelju unučad i tako. Pa nema sine šta nema, sada ne brajam, svašta imamo, sirove, sircove, kajmek, sokove, rakija. Nema šta nema. Cijena paprika trenutno se kreće od 2,5 do 6 maraka po kilogramu, zavisno se od sorte. Za kilogram luka, krastavaca ili patlidžana potrebno je izdvojiti 3 marke, za mrku 2,5 marke. Cijena karfiola kreće se oko 4 marke, kupusa 1,5 marka, krompira 1 marka, a paradajza od 4 do 5 maraka. Sada se pričom polako selimo i do Crne Gore, jer je autorka Olivera Jelkić uz pjesmu i crtanje mališanima predstavila svoju novu knjigu u gradskoj biblioteci upravo u Herceg Novo. U organizaciji gradske biblioteke i čitaonice Herceg Novi za naše najmlađe sugrađane uzrasta od 5 do 10 godina upriličene su interaktivne muzikom i crtežima obogaćene radionica i promocija knjige pjesama Vila od Fila i Princeza od Pekmeza autorke Olivere Jelkić. Ja pišem već 30 godina i imam nekih 30 romana objavljenih, uglavnom su romani za decu i mlade.
Međutim, pošto sam postala baka jednoj maloj Leji, ona sada ima 2,5 godine i ja sam morala da se vratim u taj uzrast i da napišem njoj knjigu. Ona je princeza od pekmeza, a ja sam baka koja baš ne ume da pravi kolače, ali zato ume da piše pesme o kolačima. Knjiga ima 25 pesama, od kojih je 13 komponovano i unutra su note, tako da eventualno nastavnice mogu da sviraju ako umeju, da ih nauče da pevaju te pesme. Ja ću danas otpevati neke od tih pesama, možda ćemo neku i naučiti skupa da pevamo. Osim zajedničkog pjevanja, mališani su se oprobali i u crtanju. Pošto sam čula da se ove radionice sa najmlađima održavaju svake subote u biblioteci i da biblioteka zbilja vredno radi sa najmlađima i priprema sebi čitaoce, da, oni će iza toga crtati po svojoj volji ili, na primjer, kolače, obzirom da su knjige prepune lepih ilustracija na temu kolača. I jako su raspoloženi da slušaju, pevaju i crtaju. Druženje uz gitaru sa Oliverom Jelkić, medene pjesmice i crtanje omiljenih kolača učinili su da zainteresovani mališani ispune čitaonicu Gradske biblioteke. I za sam kraj našeg druženja iskoristila bih priliku da najavim da treći dan otvorenih vrata za preduzetnike i privrednike sa područja grada Trebinja biće održan danas, a dan otvorenih vrata je zapravo uspostavljen sa ciljem unapređenja poslovnog ambijeta i poboljšanja komunikacije lokalne uprave sa preduzetnicima i privrednicima. To je povećanja kvaliteta usluga koje gradska uprava pruža upravo privrednim subjektima. A dragi gledaoci, mi smo došli i do samog kraja našeg druženja. Vjerujem da ste i ovog ponedjeljka uživali uz naš jutarnji program, da ste čuli koje su to najaktuelnije teme koje su obilježili protekli vikend u Republici Srpskoj, u našem Trebinju, ali i u Herceg Novom. Želimo vam da ostanete u dobrom raspoloženju, da pratite vašu Herceg televiziju. Najnovije vijesti vas očekuju centralnim vijestima u 16:30, a do tada ekipa jutarnjeg programa želi vam ugodan ostatak dana.